Ministri regije u Sarajevu. Hrvatska mora hitno ukinuti diskriminatorne odredbe. Za Dnevnik 3 govore BH poljoprivredni proizvođači. Slučaj Energopetrol. Oslobođeni Branković, Bušatlić i još 7 osoba. Sjedinjene države i Južna Koreja dogovorili primjenu maksimalnog pritiska na Sjevernu Koreju. Poštovani gledalci, dobroveče. Opštinski sud u Sarajevu oslobodio je 9 osoba optužbi za štetnu dokapitalizaciju Energopetrola. Među njima je 6 članova vladine komisije za provođenje tendera za dokapitalizaciju, bivši direktor ove firme Namik Bušatlić te bivši premijer federacije Nedžad Branković, koji je bio optužen za nesavjestan rad u službi. Šteta nanesena Energopetrolu je prema optužnici dosegla cifru od 32 miliona maraka i to između ostalog i što INA MOL koji je dokapitalizirao Energopetrol nije ulagao vlastita sredstva, već je Energopetrolu davao zajmove i kredite uz kamatu. Međutim, ono što je prema obrazloženju sutkinje Melike Murtezić bilo ključno je nalaz vještaka Abida Hođića koji je odbačan jer je zasnovan na pogrešno utvrđenom činjeničnom stanju. Između ostalog, vještak je u nalazu tvrdio da je vlada federacije faktički prodala 67% svojih dionica INA MOL-u, koji je na taj način stekao pravo vlasništva nad Energopetrolom. Ova tvrdnja vještaka optužbe koja je prihvaćena od strane tužilaštva nije tačna. Vlada Federacije BiH nije prodala svoj vlasnički paket dionica Energopetrola, a što potvrđuje i činjenica da je Vlada Federacije BiH i nakon dokapitalizacije zadržala isti broj dionica Energopetrola. Sutkinja nije mogla zaključiti ni da je bivši premijer Nedžad Branković propustio vršiti nadzor nad ispunjavanjem ugovora te angažirati međunarodnu revizorsku kuću na osnovu čijeg nalaza bi mogle biti naplaćene bankarske garancije, jer je tokom suđenja utvrđeno da nije ni bilo osnova za naplatu garancija. Optuženi i odbrana zadovoljni, dok je tužilac Sabina Sarajlija bez komentara napustila sudnicu. Zadovoljan i bivši premijer. Ovo mu je druga oslobađajuća presuda za afere u kojima se spominjalo njegovo ime. Ja sam od početka govorio da je ovo proces protiv lika, a ne protiv djela, i mislim da konačno jedanput javnosti treba neko da kaže kome je trebao ovaj proces i kome su trebali ovi ljudi, ova imena na optuženičkoj klupi. To je sve što mogu sada kazati. A kome nas treba? Ne znam, ja. Normalno da mi je satisfakcija i svaka čast sud, obzirom kakva su danas vremena, sve ukupno. Među optuženima je bio i jedan advokat. Ahmed Žilić bio je član vladine komisije i jedan od onih koji su izdvojili svoje mišljenje o dokapitalizaciji Energopetrola, ali to nije bio razlog da se i on ne nađe na optuženičkoj klupi. U svakom slučaju ovo suđenje dokazuje da je Bosna i Hercegovina policijska država. Ja, kao drugo optuženi, žalit ću se na ovu presudu oslobađajuću iz razloga što do ovog suđenja nije smjelo doći kad je u pitanju advokat. Svi troškovi ovog suđenja padaju na teret budžetskih sredstava, a oni će, izvjesno je, biti petocifreni. Znači što, 70 je pretresa. 70 pretresa puta 10 advokata. Znate koji su to troškovi? Pa koji su troškovi bili za vještačenje, pa koliki su troškovi? Pa i sudija dobiva platu, i tužba dobiva platu. Sve su to ogromni troškovi. Inače, sutkinja Murtezić je napomenula da se ovaj proces vodio samo protiv ovih optuženih i za krivična djela navedena u optužnici, te da se i presuda mogla odnositi samo na njih. Odbacila je navode odbrane da se radilo o montiranom procesu. Obje strane imaju pravo žalbe u roku od 15 dana nakon prijema pisanog otpravka presude. Hrvatska mora hitno ukinuti diskriminatorne odredbe kojima je ugrozila ekonomske interese proizvođača i izvoznika iz regije. Ovo je jedan od zaključaka ministara četiri ugrožene zemlje nakon sastanka u Sarajevu. Poručuju, ukoliko Hrvatska ne smanji naknade za inspekcijski nadzor, koje su sa 12 povećane na 270 eura, nije isključeno uvođenje kontramjera. Hoće li ugrožene zemlje uvesti kontramjere Hrvatskoj? Na odluku se još čeka. Umjesto nje danas niz zaključaka. Ministri traže hitno povlačenje odluke o povećanju naknada za inspekcijski nadzor i prilagodbu cijene stvarnim troškovima postupka. Dotad svakoj od država ostavljeno je pravo da sama odredi kako će zaštititi domaće proizvođače. Do rješenja ovog problema svaka od zemalja će u cilju zaštite sopstvenih ekonomskih interesa preduzeti konkretne mjere i mehanizme koje smatra adekvatnim. Za Bosnu i Hercegovinu to znači i nove unutrašnje pregovore. O tome kako i kada će poljoprivrednici biti zaštićeni rano je govoriti. Postoje određene mehanizmi i rekao bih poluge
koje mogu da iskoristim, ali naravno ovo je mjesto gdje neću da konkretno govorim. Ali Srbija je već odgovorila i to pojačanim kontrolama hrvatskih proizvoda koje mogu stopirati izvoz do mjesec dana. Kažu nisu imali drugog izbora. Umjesto dogovora hrvatski zvaničnici donijeli su neopravdanu i populističku odluku, a posebno spornim ocjenjuju različita objašnjenja za povećanje naknada. Nikakvog odgovora ni pisma ni razglednice nije bilo. Čak smo dobili vrlo uvredljiva, kao što sam i rekao, objašnjenje i obrazloženja ove mere, odnosno odluke. Onda smo počeli da primjenjujemo određene vrste fitosanitarnog i veterinarskog nadzora i kontrole i to ćemo pojačavati. Navode i da doneseni pravilnik nije u duhu ranije potpisanih sporazuma. Pomoć je ponovo zatražena od Evropske komisije, a Crna Gora i Makedonija obratit će se i Svjetskoj trgovinskoj organizaciji. Ovo je kršenje SSP-a koji su potpisali Makedonija i Evropska unija, ali i načela Svjetske trgovinske organizacije. Stoga će se Makedonija i Crna Gora obratiti i iskoristiti sve mehanizme koje imaju na raspolaganju. Ono što je sljedeći korak je utvrđivanje, to jeste analiza preduzetih mjera, utvrđivanje štete nastale takvom jednom mjerom i onda ide dalja procedura. Da li je to naplata štete, da li je to uvođenje kontramjera, ali te kontramjere moraju biti potvrđene od strane Svjetske trgovinske organizacije. O svim zaključcima upoznat je i resorni ministar iz Hrvatske. Upućen je zahtjev za organizovanje zajedničkog sastanka do kraja sedmice, a ukoliko se to ne desi ili Hrvatska odbije povući pravilnik, slijede novi potezi. Tako su ministri poručili da ne bježe ni od najgoreg scenarija, nastavak lanca mjera i kontramjera susjeda. Ovom dodajmo i da je hrvatski ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić pozvao kolege iz susjednih zemalja na sastanak u Hrvatsku iduće sedmice da bi razgovarali o novom pravilniku u kojim je Hrvatska uvela inspekcijski nadzor i kontrolu voća i povrća. A o ovoj temi u nastavku razgovaramo sa poljoprivrednim proizvođačima. U studiju su Nedžad Bićo, predsjednik Udruženja poljoprivrednika Federacije i Muhamed Softić, predsjednik Udruženja poljoprivrednika općine Vogošća. Dobro večer. Gospodine Bićo, vrlo je indikativno da se dešavaju u jeku sezone udari na poljoprivrednike u Bosni i Hercegovini, odnosno na poljoprivrednu proizvodnju u svakom njenom segmentu. Tako su došle i ove mjere iza susjedne Hrvatske koje prijete katastrofalnim ishodom za naše poljoprivrednike. Da li je ovaj udar proizvod jače poljoprivrede Hrvatske i njeno nadmoćno ponašanje, slabosti domaćih vlasti ili snaga uvozničkog lobija koja ruši poljoprivrednu proizvodnju u BiH? Pa to je lobi uvoznički i življavanje Hrvatske prema našim proizvođačima. Evo ja sad pričam u ime proizvođača u Federaciji BiH. Ovo se ne dešava prvi put, ovo je već drugi, treći put. Bilo je problema s mlijekom, pa problemi s mesom, pa evo sad problemi s voćem i sa povrćem. Mislim, treba se jednom ovdje stati u kraju ovome. Ja ne znam šta ministar Šarović, svaka čast njemu i na njegovim potezima, ali ovo se predugo čeka. To je trebalo odmah uvesti kontramjere kao što je uradila Srbija i da se jednom kaže dosta. Nismo mi ničija ni pastorča, ni ovo je bukvalno življavanje, vrijeđanje inteligencije naših građana i poljoprivrednika, izvoznika i svih. Gospodine Softić, evo, čini se Srbija je pokazala snagu svog sistema i želju da zaštiti proizvođače i poljoprivrednu proizvodnju i odmah odgovorila energično i pokazala da je uz svoje poljoprivrednike. Zašto nije tako u Bosni i Hercegovini? Koga krivite za to? Koga ćemo kriviti? Pa ko je nadležan za to? Evo, danas Šarović i ovi su, oni su mogli odmah kontramjere, isto kao što je Srbija uvela kontramjere, tako da uvedu i naš prema Hrvatskoj, jer ovo što kažem o pribiću se dešava nama više puta i ovo ima razni lobija i ovi izvoznički i jaka Hrvatska i sve proizvodnja, a ove godine po nama poljoprivrednim proizvođačima se udarilo po leđima od elementarnih nepogoda, ove vrućine, ne znam, evo sad i ovi namet, tako da ja ne znam kako će ovu godinu naš poljoprivredni proizvođač preživjeti. Ako budu na pozitivnoj nuli, bit će odlično. Gospodine Bićo, evo održan je sastanak resornih ministara regije. Osim Srbije, niko nije najavio konkretnije mjere kada je riječ o odgovoru Hrvatskoj. Znamo da je svaki dan dragocjen za poljoprivrednike, za usjeve, za plodove, pogotovo zbog nesnosnih vrućina, elementarne nepogode, grada i tako dalje. Jesmo li pred još jednom upropaštenom poljoprivrednom sezonom u našoj zemlji? Pa mi smo već godinama
zahvaljujući politici, ovako ovim odugovlačenjem, već propadaju nam sezone. Neusvajanje strategija raznorazni, pa gubim evo već 4 godine po 50 miliona eura nepovratnih sredstava IPA i IPARD fondova, pa onda nesposobnosti da se zaštiti domaći poljoprivredni proizvođač, nesposobnost da se odgovori adekvatno ljudima koji se življavaju. Oni sad traže nekakve sastanke, nešto traži. Je li on tražio sastanak kad je on uvodio mjere? Nije, nego preko noći je to uvedeno tako, tako i urađeno, zatvor na granicu. Odugovlači li Hrvatska ovim? Pa naravno da odugovlači, imam interes svaki dan. Plus što se tu ubiru ogromne pare. Dok proizvodi BH proizvođača propadaju, Hrvatska pa, svoje plasira na tržište. Naravno, inako imamo slabu poljoprivrednu proizvodnju, još nam je ovako dodatno ugrožavaju. Mislim, ovo je sramota što se radi, ovo je življavanje nad državom BH. Čini se da kolebljivost BH vlasti na planu uvođenja recipročnih mjera Hrvatskoj ide na ruku svima onima koji urušavaju poljoprivrednu proizvodnju u našoj zemlji. Gospodine Softiću, kakva su vaše očekivanja u tom smislu? Pa onda kažem, neka velika očekivanja mi nemamo. Mi evo, sad smo rekli da će oni to bukvalno odugovlači. Hrvatska je odmah uvela, nije bilo nikakvih sastanaka, a ovi naši sa ovim sastancima, koji sve ostalo, znate kako je kod nas u državi, kad hoćemo nešto da ne uspije, onda pravimo sastanke, pravimo komisije, pravimo sve one stvari, odugovlači se dok se to ili zaboravi ili ne pređe ono redovno stanje i da ona bude tako redovno. Naša poljoprivredna proizvodnja se uništava evo godinama i ovo kontramjere, ako ne budu ove godine, onda ćemo mi ove godine poljoprivredna proizvodnja je propala u Bosni i Hercegovini. Nisu samo ove mjere Hrvatske ove godine obeshrabrile BH poljoprivrednike. Svjedoci smo bili otkupa maline i izuzetno niske cijene koja nije mogla čak ni da pokrije troškove proizvodnje. Ko je kriv za to? Oko toga imamo više krivaca. To mi sad ne možemo reći tačno ko je kriv, jer ove godine cijena maline je izuzetno niska. Malina je berzanska roba, a ona i kako se kreće na berzi, tako ide, tako se kreće i cijena maline kod nas ovdje. Malina, imamo raznih drugih zemalja iz EU koji su malo jači poljoprivredni proizvođači, gdje imaju puno veće poticaje od svih država za izvoz primjera radi maline, tako da naši malinari ne mogu postići tu cijenu koju oni postižu na tržištu i onda u nas ta proizvodnja propada. Ja sam evo danas na forumima čitam, cijena maline je bila marka je 30 marka i po do 2 marke, otkupna cijena, a danas čitam na forumima da proizvođači maline plaćaju za ovu berače, da im beru maline i plaćaju marku i po. Gdje je tu taj poljoprivredni proizvođač? Gospodine Bićo, ko će snositi u konačnici odgovornost, u stvari hoće li neko snositi odgovornost i nadoknaditi štetu poljoprivrednicima zbog nečinjenja vlasti da zaštiti proizvođače? Jeste li razmišljali o tome i koji su u stvari vaši naredni koraci? Pa ovdje odgovornost nikad ne snosi niko. Milion je tu krivaca, milion je šta ja znam, situacija u kojoj se nešto dešava, ali odgovornosti nema niko. Da ima trunka odgovornosti, ovo se ne bi dešavalo. Znači, tako da je neće niko ni snositi. A dalje korake, mi ne možemo ništa više po tom pitanju raditi, ni po pitanju elementarnih nepogoda, ni po pitanju ovoga. Mi smo alarmirali javnost, alarmirali vlast, alarmirali sve. Sad je do njih sve. Njihova pamet bi trebalo sad da malo proradi i savjest, da zaštite domaćeg proizvođača, domaću proizvodnju, da se jednom kaže stop ovom izživljavanju na našim proizvođačima. Hvala vam na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor. Hvala vam na pozivu. Jaja zaražena štetnim insekticidom fipronilom, kako je saopšteno iz Evropske unije, prodavana su u 7 zemalja, što značajno širi geografski prostor najnovijeg skandala sa prodajom neispravnih namirnica. Holandske vlasti saopštile su krajem jula da su zatvorile farme nakon što su u jajima pronašli visoku koncentraciju insekticida zabranjenog za upotrebu zbog negativnih posljedica na zdravlje ljudi. Belgija se našla na udaru kritika zbog toga što je krila skandal, iako je još u junu znala za njega. Supermarketi u Njemačkoj, Holandiji i Belgiji povukli su milijone jaja iz prodaje. Te 3 zemlje su putem sistema Evropske unije za upozorenje o sigurnosti hrane upozorile druge zemlje da su zaražena jaja možda izvezena i kod njih.
Govorimo o iste tri zemlje članice koje su zabrinute i one su obavijestile sistem da bi upozorili i podijelili informacije. Sada je na vlastima Švedske, Švajcarske, Francuske, Velike Britanije da izvrše provjere, jer ta jaja je moguće naći i ući utrag. Sjedinjene Države i Južna Koreja dogovorile su sankcije i primjenu maksimalnog pritiska na Sjevernu Koreju. Iz Pjongjanga poručuju da će očitati ozbiljnu lekciju SAD-u ukoliko Washington preduzme vojnu akciju protiv Sjeverne Koreje. Kina sa ministarskog samita u Manili poziva na dijalog. Sa ministarskog samita ASEAN američki državni sekretar pozvao je Kinu i Rusiju da konačno prisile Sjevernu Koreju da odustane od nuklearnog programa, zatraživši od njih da Pjongjang dovedu za pregovarački sto. Međutim, istovremeno je odbacio mogućnost brzog povratka dijalogu dok Sjeverna Koreja ne obustavi raketne probe. Nećemo nikoga uslovljavati brojem dana ili sedmica. Sjeverna Koreja može pokazati spremnost za razgovore tako što više neće obavljati raketne testove. Kina i Rusija imaju utjecaja na to kako da Sjeverna Koreja shvati realnost. Njihova podrška rezoluciji Vijeća sigurnosti sama po sebi šalje poruku. Vijeće sigurnosti je tokom vikenda jednoglasno usvojilo rezoluciju kojom se Sjevernoj Koreji uvode sankcije zbog testiranja dvije balističke rakete u julu. Da će Pjongjang stopirati raketne probe malo je vjerovatno. Iz njega čak poručuju da će očitati ozbiljnu lekciju Sjedinjenim Državama ukoliko Washington preduzme vojnu akciju protiv Sjeverne Koreje. Kažu da ne samo da neće obustaviti, već će unaprijediti nuklearni arsenal. Ako pitanje američke politike zlikovca i nuklearne prijetnje ne bude riješeno i smireno, naše nuklearno oružje i balističke rakete nikada neće biti predmet pregovora. Nikada nećemo odustati od puta nuklearnog razvoja koji smo izabrali. Kina ipak poziva na dijalog. Možemo imati razlike, dijalog je bolji od sukoba. Kina je, jasno je, posvećena denuklearizaciji Korejskog poluostrva. Summit je bio prilika i za susret i razgovor Tillersona i ruskog šefa diplomacije Sergeja Lavrova, sa kojeg su poručili da su spremni, uprkos napetostima, nastaviti dijalog. Vraćamo se domaćim temama. Stanovnici Sarajeva i dalje se bore sa redukcijama vode. Veći dio grada će sutra u 18 sati ostati bez vode i to zbog izvođenja radova na izvorištu Bačevo. Planirano je gašenje svih 14 bunara rezervoara Mojmilo, čime će biti onemogućen dotok u rezervoar. S obzirom na to da se sa ovog rezervoara snabdjeva veći dio kantona Sarajevo, bez vode će ostati između ostalog i ova naselja. Dobrinja, Alipašino polje, Otoka, Dolac, Malta, Hrasno, Marijin dvor, Skenderija, centralni dio grada od Marijin dvora do Baščaršije. Građani ogorčeni, 14 sati bez vode po visokim temperaturama, kažu nije civilizacijski, a navode navikli su na bezobrazno ponašanje vodovoda jer redukcije trpe od 2003. godine. Normalno nije, riječ nemam nikakve. Pored ovolike vode da mi nismo u stanju 20 godina napraviti nikakvu rezervu. Šta reći, glavni grad, katastrofa, ne možete se isuširati, oprat veš, Bože sačuvat, sramota. Pa to je katastrofa, to je ubijstvo ovim narodu. Ja ne znam šta vi radi. Potrošači imaju pravo na ljutnju, kažu u viku. Kažu i da do redukcije dolazi upravo zbog obezbjeđivanja dodatne akumulacije vode kako bi se noćne redukcije smanjile. Radovi počinju rano ujutro i trajaće tokom cijele sedmice, ali vode neće biti sutra u terminu od 18 do narednog dana do 8 časova. 14 sati bez vode kažu da je mnogo s obzirom na temperaturu, no radovi tako zahtijevaju. Jako su obimni radovi, znači dolazi do zamjene srednje naponskog bloka kompletnog, trafoa, znači sa kojeg se napajaju bunari, zatim se radi prespajanje na potisni cjevovod profila 800, znači dolazi do varenja, to su cjevovodi jako visokog pritiska, znači mora doći do varenja i samog propaljivanja cjevovoda. Zbog izdašnosti na izvorištima i velike potrošnje građanima Sarajeva odnedavno je produžena redukcija vode od 23 do 6 časova. Višegodišnji problem redukcije vode neće biti uskoro riješen s obzirom na to da će sredstva EBRD-a za modernizaciju i rekonstrukciju vodovoda biti operativna tek naredne godine. Činjenica da traje toplotni val nije smetala Mostarskom vodovodu da stanovnicima kolektivnog centra Bafonaselje uz asistenciju policije pokuša isključiti vodu zbog nagomilanih dugova. Stanovnici to nisu dozvolili, nakon čega im je dat rok do 10. septembra da počnu izmirivati obaveze. Radnici Mostarskog vodovoda pokušali su isključiti vodu dijelu stanovnika naselja Bafo, kolektivnog centra sa stotinjak stanova u kojima pretežno stanuju socijalni slučajevi. Razlozi za isključenje su dugovanja koja iznose i do 2000 maraka po porodici. Kažu, brojni su naslijedili dugove prethodnih stanara. Nema nikva primanja, ima 100 maraka primanja.
Sad vi meni recite od čega ja da platim dažbine, struju, vodu, imam ženu invalid bez noge. Recite vi meni sad kako da ja to platim. Svi požari u kantonu 10 i dalje su aktivni, no zahvaljujući povećanom broju gasitelja i helikopteru oružanih snaga BiH, situacija je bolja nego juče. Izgorilo je dosta šume, a da bi veća katastrofa bila spriječena, ekipe dežuraju 24 sata dnevno. Predstavnici opozicije u Narodnoj skupštini Republike Srpske predali su interpelaciju o stanju u zdravstvu i penzionom sistemu, rekavši da od vlade Republike Srpske očekuju odgovor u roku od 60 dana. Upozoravaju da je ukupan dug penzionog i zdravstvenog sistema veći od 1,1 milijarde maraka, a entitetsku vladu su pozvali da odstupi ako nije u stanju da te probleme riješi. Počela isplata penzija za jul. Saopšteno je iz Federalnog zavoda za penziono i invalidsko osiguranje. Penzije će biti isplaćene prema koeficijentu 1,81, što znači da iznosi najniže, zagarantovane i najviše penzije ostaju nepromijenjeni. Ukupna sredstva za isplatu penzija za jul iznose 165 miliona maraka. Zbog kvara CT aparata u opštoj bolnici Primarius dr. Abdulah Nakaš, pacijenti će biti upućivani na klinički centar Univerziteta u Sarajevu, saopšteno je iz ove zdravstvene institucije. Dodaju da je klinički centar već opterećen dijagnostikom, pa će se trijaža vršiti prema hitnosti. U Sarajevu je otvorena muslimansko-jevrejska konferencija koja će okupiti 100 mladih lidera iz oko 40 zemalja svijeta s ciljem izgradnje prijateljstva, razbijanja stereotipa i saradnje mladih Jevreja i muslimana. Ovo je druga konferencija koja se održava u Sarajevu i jedini je forum na kojem se Jevreji, muslimani i drugi mogu sastati kao pojedinci da bi razgovarali o problemima s kojima se svakodnevno susreću i dali pozitivne primjere iz svojih života. Da mi živimo jedni sa drugima, da mi živimo pomiješani i da mi znamo kako se to radi. Naravno, kao i u svakoj porodici što ima incidenata, tako i u ovoj dugoj istoriji koju ovdje zajedno živimo, bilo incidenata, ali ružnih stvari uvijek ima, treba ih prevazići i trebamo ići dalje. Konferencija se održava pod patronatom člana predsjedništva Bakira Izetbegovića uz podršku Islamske i Jevrejske zajednice u BiH te OSCE-a. Ja mislim da ipak dobro i mir i pomirenje među ljudima i saradnja među ljudima na kraju krajeva uvijek nadvlada i da nema alternativu. Evo ovdje u Bosni i Hercegovini muslimani i Jevreji žive u miru skoro 600 godina. Ovi primjeri su sjajni primjeri ne samo kad govorimo o prošlosti, nego kad govorimo i o sadašnjosti i o budućnosti. I ove zajedničke vrednosti onda su veoma važne za sve ove učesnike i učesnice. Učesnici će organizovati radionice, društvene događaje i posjete centralnoj džamiji i sinagogi. Na kraju će posjetiti memorijalni centar u Potočarima. U Sarajevu je ozvaničena saradnja turističke zajednice Kantona Sarajevo i Sarajevo Film Festivala. Turistička zajednica pružila je financijsku pomoć festivalu od 30.000 maraka, a glumica Mila Terzimehić će otvoriti ovogodišnji 23. Sarajevo Film Festival. Sve je spremno za početak Sarajevo Film Festivala. Tih dana grad živi posebnim životom, a Sarajevo postaje nezaobilazna destinacija za turiste i medije iz cijelog svijeta. Ove godine prvi put Sarajevo Film Festival sarađuje sa turističkom zajednicom Kantona Sarajevo. Mi želimo da Sarajevo bude omiljena destinacija, da ne bude samo naravno filmski festival, nego da to bude 365 dana. Promocija Sarajevo Film Festivala je u ovom trenutku bolja zahvaljujući podršci turističke zajednice Sarajevo. Skoro svi hoteli su bukirani, čak i ovi privatni smještaji apartmana, ako pogledate na ovim stranicama koje nažalost nisu zvančene i nisu pod okriljem turističke zajednice i pod kontrolom, možete vidjeti da je Sarajevo već bukirano u tom periodu Sarajevo Film Festivala. Tradicija je već 10 godina da ceremoniju otvaranja vodi neko od mladih bosansko-hercegovačkih glumaca. Ove godine ceremoniju otvaranja vodit će glumica Amila Terzimehić, koja je kazala da je san svakog glumca da otvori Sarajevo Film Festival.
Mislim da možemo pogledati odlične filmove Sarajevo Film Festivalu. Ove godine se posebno radujem bosansko-hercegovačkim filmovima Muškarci ne plaču, Alena Drljevića, kao i Žaba Elmira Jukića. Također ima ja u 18 festivalskih programa koliko ih ima na Sarajevo Film Festivalu. Mislim da svako sigurno može pronaći nešto što ga zanima. Prema mnogima, 8 dana Sarajevo Film Festivala predstavlja najljepši period godine u Sarajevu. 23. izdanje Sarajevo Film Festivala bit će održano od 11. do 18. avgusta. Pred kraj dnevnika još prognoza vremena. Sutra sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Vjetar u Bosni slab istočnog i sjeveroistočnog smjera, a u Hercegovini slaba do umjerena bura. Jutarnje temperature zraka od 13 do 25, a dnevne od 29 do 39 stepeni. U Sarajevu sunčano uz umjerenu oblačnost, najviša dnevna temperatura zraka oko 31 stepen. U srijedu i četvrtak očekuju nas slične vremenske prilike. U većem dijelu Bosne i Hercegovine bit će sunčano uz malu do umjerenu na oblaku. Krajem dana i u večernjim satima ponegdje su mogući kratkotrajni pljuskovi praćeni grmljavinom, a meteorolozi prognoziraju maksimalnih 42 stepena na jugu zemlje. Pratili ste vremensku prognozu. Ostanite uz program Federalne televizije. Poštovani gledalci, bilo je to sve u dnevniku. Hvala na ukazanom povjerenju i doviđenju.